Ministarstvo odbrane od nove godine uvodi u vojnu evidenciju mladići rođene 1999. godine, koji tokom 2017. postaju punoletni, kao i one starije, koji iz bilo kojeg razloga nisu izvršili svoju vojnu obavezu. Upis u evidenciju obavlja se u svim centrima Ministarstva odbrane pri lokalnim samoupravama, nekadašnji vojni odseci, radnim danima od 9 do 15 časova. Sa sobom treba poneti ličnu kartu ili drugi dokument na osnovu kojeg se može utvrditi njihov identitet. Državljani Srbije koji žive u inostranstvu treba da se obrate ambasadama ili konzulatima Srbije. Iako je reč o proceduri koja se sprovodi svake godine, ovog puta ona je privukla veliku pažnju javnosti jer se u posljednje vreme sve češće govori o mogućnosti za ponovno uvođenje obaveznog služenja vojnog roka. U Ministarstvu odbrane su izričiti. Uvođenje u vojnu evidenciju ne znači odlazak u kasarnu, odnosno služenje vojnog roka. Do kraja februara na snazi je opšti poziv za uvođenje u vojnu evidenciju, posle čega će iz Vojske Srbije pojedinačne pozive slati onima koji se nisu odazvali. Nadležni ističu da nema razloga za izbjegavanje upisa u vojnu evidenciju, ali upozoravaju da, pošto je reč o zakonskoj obavezi, propisane su i kazne za neodazivanje. Reč je o prekršajnoj odgovornosti zbog kršenja zakona o vojnoj, radnoj i materijalnoj obavezi, za što je zaprećena kazna od 10.000 do 50.000 dinara ili kazna zatvora do 60 dana. Uvođenje u vojnu evidenciju je danas, kada postoji isključivo dobrovoljno služenje roka, jedini kontakt mladića na koje se ovo odnosi sa vojskom, rekao je Petar Bošković, načelnik Uprave za odnose sa javnošću Ministarstva odbrane. On dodaje da neće biti sankcionisani mladići stariji od 1999. godišta koji nisu uvedeni u evidenciju, ako se sada odazovu na opšti poziv. Onima koji nisu upisani, Ministarstvo odbrane ne može izdati uverenje o regulisanoj vojnoj obavezi u šta spada upis u vojnu evidenciju, ako je neophodno za ostvarivanje nekih prava. Pri upisu mladići se izjašnjavaju da li su zainteresovani za dobrovoljno služenje vojnog roka koji traje 6 meseci. Zainteresovanima za oblačenje uniforme, odlazak u kasarne i vojničku obuku ovo se omogućava uz, ako to žele, kasniju mogućnost zasnivanja radnog odnosa u Vojsci Srbije. Iako je reč o proceduri koja se sprovodi svake godine, ovog puta ona je privukla pažnju javnosti jer se u posljednje vreme sve češće govori o mogućnosti za ponovno uvođenje obaveznog služenja vojnog roka. Detaljnije informacije o uvođenju u vojnu evidenciju mogu se pronaći na sajtu Ministarstva odbrane, deo obavezne odbrane, gde se mogu preuzeti upitnik za uvođenje regruta u vojnu evidenciju, kao i prijava podataka o regrutu, vojnom obvezniku, koje se odnosi na mladiće koji žive u inostranstvu.